الحمد لله والصلاة على رسول الله. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam izašao u neobičajeno vrijeme jedne večeri i sreo Ebu Bekra i Omera radijallahu anhuma. Praksa im je inače bila da se zajedno upute u džamiju na namaz, ka rješavanju nekog incidenta, pomaganju miskina, hranjenju gladnih, posjećivanju bolesnih, ali ne i te večeri. Nešto je bilo drugačije. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ih je upitao: Ma ahurađakuma min bujutikuma hadihi sa'a? Šta vas je izvelo iz vaših kuća u ovo neobično vrijeme? Rekli su: Al-đu'u ja Rasulallah, glad Allahov poslaniče. Šta mislite šta je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao na to? Wa ana, wallazi nafsi bi yadihi la akhrajani allazi akhrajakuma. Tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, i mene je izvelo ono što je i vas. Zaustavimo se kratko i razmislimo o ovome. Božji čovjek, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, i dva najvažnija čovjeka Islama, Ebu Bekr i Omer radijallahu anhuma, nemaju šta jesti. Glad ih izvodi u gluho doba noći sa nadom da će ih neko nahraniti. Kumu, dođite, hajdemo, kazao im je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je poveo sa sobom. Krenuli su i došli su do kuće jednog ensarije, no međutim on nije bio kod kuće. Zamislite u to vrijeme da nekome Allahov poslanik alejhi selam sa Ebu Bekrom i Omerom radijallahu anhuma pokuca na vrata. Domaćin može samo pomisliti da se radi o nekoj alarmantnoj vijesti, o nekom ozbiljnom incidentu ili možda o objavi specifičnog ajeta. Ali kada ih je ugledala žena Ensarije, rekla je: Merhaban wa ehlen, dobro nam došli, izvolite. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je pitao gdje joj je muž. Otišao je donijeti nam taze vode zapiti i u tom momentu se muž pojavi. Pogleda Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegova dva druga radijallahu anhuma i kaže: Danas, hvala Allahu, nema niko plemenitiji gostiju od mene. Otišao je i donio grozd hurmi u kome su bile poluzrele, zrele i svježe hurme. Dok se spremao da zakolji ovce za goste, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je kazao: Iyyaka wal halube, pazi da ne zakolješ onu koja se muze. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok je bio mlađi imao je odgovornost nad stadima ovaca, pa je podsjetio domaćina da bude pažljiv i oprezan u odabiru ovce koju želi spremiti za večeru. Ovaj primjer u ovoj situaciji nam pokazuje da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek brinuo o svijetu oko sebe. Ensarija je zatim zaklao ovcu. Nakon što su večerali, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao u Ebu Bekra i Omera radijallahu anhuma i kazao im: والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة أخرجكم من بيوتكم الجوع ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša.
sigurno ćete na sudnjem danu biti pitani o ovim blagodatima. Glad vas je istjerala iz vaših kuća, pa se u njih niste vratili sve dok vas ove blagodati nisu obasule. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nikada nije žalio na nedostatak hrane, nikada nije pokazivao da gladuje, nikada nije bio namogrđenog lica samo zato što nije večerao, nikada nije pokazivao da mu nešto treba, iako je prelazio iz krize u krizu. Jedini put kada je otkrio svoje teško stanje je u bici na Uhudu, kada je otkrio svoj stomak sa dva svezana kamena, jer nije duže vrijeme imao šta jesti i želeći se na taj način solidarisati sa borcima, ali uvijek je bio zahvalan. I u ovoj našoj neobičnoj situaciji kojom nas Allah dželešanuhu iskušava, kada su mnogi ostali bez primanja ili su im ista smanjena, praktikujemo sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, strpimo se i istaknimo blagodati koje uživamo umjesto da se žalimo na ono što nam nedostaje. Budimo zahvalni na blagodatima doma, porodice, zahvaljujemo na svakom zalogaju prilikom iftara, jer ćemo, poput Ebu Bekra i Omera radijallahu anhuma, zato biti pitani na sudnjem danu. Allah dželešanuhu u 18. ajetu sure An-Nahl pčele kaže: "E'udhu billahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha la-ghafurur-rahim." I kad biste brojali Allahove blagodati, ne biste ih mogli pobrojati. Allah uistinu mnogo prašta i jako je milostiv. Mjesec Ramazan, 184. ajet sure Al-Baqara opisuje čini: Ejjamen ma'dudat, neznatan broj dragocjenih dana. Kratko traju i brzo proleti, ali nam olijevaju smiraj u naše kuće, es-sekine. Iz ove riječi je u 24. ajetu sure At-Taube izveden naziv za kuću, mesken, množina mesekin, što upravo ima značenje mjesto smiraja. Reci, ako su vam i kuće vaše u kojima se prijatno osjećate i zadovoljni obitavate, miliji od Allaha i njegova poslanika i od borbe na njegovu putu, onda pričekajte dok Allah svoju odluku ne donese, a Allah neće uputiti ljude koji se griješenju odaju. Veliko je dobro ako smo spoznali da je naše pravo bogatstvo i prava sreća u domu, u porodici. Onaj ko to nije spoznao, ko nije našao sreću u svom domu, neće je naći nigdje na svijetu. Također, ako u našim supružnicima, u našim roditeljima, u našoj djeci ne vidimo istinsko bogatstvo i pravu sreću, taj nigdje na svijetu nikada neće biti sit i zadovoljan. Draga braćo i sestre, očigledno su naši domovi u vrijeme pandemije najsigurnija mjesta za nas i za naše porodice. Ako se u njima namaz klanja, Allah spominje, Kur'an uči i teravija klanja, jedino tada naše kuće istinski postaju lađe spasa na dunjaluku i ahiretu, koje nam daju izlaz iz svake opasnosti. Molimo Allaha dželešanuhu da nam ukabuli ramazanske ibadete. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.